Kamen temeljac nije samo početak gradnje jednog objekta, on simbolizira i početak stvaranja uslova za efikasniji, dostupniji i moderniji pravosudni sistem u Lukavcu. Biće posebne prostorije i za zaštićene svjedoke, posebne prostorije, pritvorske prostorije. Sve to mi do sad nismo imali, a sve smo to radili do sad. Dakle, i sve drugo, dakle, velike sudnice, uslovne, ali sve to je najvažnije za građane koji će moći ostvarivati tu svoja prava. Godinama su se sudski predmeti u Lukavcu rješavali u prostorima koji nisu pratili potrebe vremena. No, kako pravosudne institucije predstavljaju jedan od temelja svakog društva, ulaganje u infrastrukturu nije samo građevinski, već i društveni projekat. Aktivnosti na izgradnji nove zgrade Općinskog suda započele su još 2022. godine, a prvi građevinski radovi označili su prelazak projekta iz planova i dokumentacije u stvarnost. Veliko zadovoljstvo mi je što imam priliku da pokažemo kroz jedan ovakav projekat da vlada Tuzlanskog kantona zaista podržava i rad pravosudnih institucija i pomaže u rješavanju problema, posebno kada su u pitanju smještajni kapaciteti ove pravosudne institucije. Vlada Tuzlanskog kantona je prva vlada kantonalnog nivoa vlasti koja se odlučila da kantonalna budžetska sredstva u iznosu kojeg smo imali priliku čuti, skoro 6 miliona konvertibilnih maraka, obezbijedi za gradnju jedne pravosudne institucije, odnosno objekta zgrade pravosudne institucije ovdje u Lukavcu. To smo donijeli na osnovu analiza da je postojeća zgrada suda u Lukavcu otprilike najlošijeg kvaliteta. Nova zgrada trebala bi objediniti savremene standarde sigurnosti, pristupačnosti i funkcionalnost, prilagođene potrebama zaposlenih i stranaka. Ovo je ujedno i opredjeljenje Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona da kontinuirano ulaže u instituciju, u ovom slučaju pravosudnog sistema, a sve s ciljem dobrobiti i koristi za službu naših građana. Realizacijom ovog projekta Lukavac će u narednih 18 mjeseci dobiti savremeni pravosudni kompleks, a Tuzlanski kanton još jedan važan infrastrukturni iskorak u jačanju institucija, unapređenju javnih usluga i stvaranju boljih uslova za rad pravosuđa.